A turistička organizacija opštine Budve objavila je javni poziv za dodjelu sredstava za realizaciju projekata valorizacije kulturne baštine. A tim povodom naša gošća ovog jutra je turistička organizacija opštine Budve, da kažem neko ko je zadužen za ovu oblast, Ljubomirka Popović. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu ime turističke organizacije opštine Budve. Evo, gospođo Popović, da čujemo kome je sve upućen ovaj javni poziv. Pa kao što ste rekli, 23. novembra objavili smo javni poziv za valorizaciju kulturne baštine na teritoriji opštine Budva. Ovaj javni poziv prije svega upućen je javnim ustanovama koje su osnovane od strane opštine Budva, a bave se zaštitom i očuvanjem kulturne baštine. Također ovaj javni poziv je upućen i specijalizovanim javnim ustanovama koje se bave zaštitom kulturnih dobara, kao i posebnim specijalizovanim pravnim licima koje se bave valorizacijom kulturne baštine, odnosno arheološkim istraživanjima, konzervatorskim radovima i osnovane su na cijeloj teritoriji Crne Gore. Javni poziv je također upućen i posebnim pravnim licima koja su osnovana i obavljaju djelatnost zaštite i zaštite kulturne baštine, a posebno ističem da je ovaj javni poziv upućen svim vlasnicima, odnosno i kao i čuvarima nematerijalne kulturne baštine. Također upućen je i umjetnicima, zatim stručnjacima u kulturi, zatim samostalnim umjetnicima, samostalnim stručnjacima u kulturi, kao i istaknutim kulturnim stvaraocima. Da, kažemo i to da je turistička organizacija opštine Budva također od naplate boravišne takse izdvojila novac upravo za ovaj javni poziv. Da, to je zakonska obaveza. Da, to je zakonska obaveza u skladu sa članom 8 Zakona o boravišnoj taksi i za ovu godinu turistička organizacija opštine Budva je svojim finansijskim planom opredijelila sredstva u iznosu od 320.000 eura. Tu su i smjernice, svi oni koji su zainteresovani, da kažemo da procedura je jednostavna, postoje i smjernice upravo za aplikante. Da, pa zajedno sa javnim pozivom objavili smo smjernice koje su stvari predstavljaju uputstva budućim aplikantima kako i na koji način da apliciraju po ovom javnom pozivu i nadamo se da će kao i prošle godine biti veliko interesovanje za ovaj javni poziv. Naravno, podsjetit ćemo se i prošle godine da kažemo da ćete upravo do svi oni koji su zainteresovani, važno je da podnošenje zahtjeva sa pratećom dokumentacijom je do 20. Evo, vi ćete retaš, do 14. Ne zaboravimo to da kažemo. Tačno, poziv je, znači, kao što sam na početku rekla, poziv je objavljen 23. novembra, a bit će završen 14. decembra do 14 časova, do 13 časova, izvinjavam se, se podnose prijave i one se podnose, kao što stoji u javnom pozivu, na našu adresu, dostavljaju se neposredno ili putem poštanske pošiljke. Prošle godine imali ste veliko interesovanje. 17 čak projekata, većina tih projekata je zapravo realizovana, a tri koja su zbog svoje važnosti su prebačena na prvi kvartal 2024. godine. Pa da kažemo koja su to tri projekta. Pa ovako, kao što ste rekli, veoma smo zadovoljni realizacijom svih projekata i izborom projekata. Riječ je o veoma raznovrsnim projektima, arheološkim istraživanjima, konzervatorskim projektima, zatim projektima promocije kulturnih dobara. Znači, nakon prošlogodišnjeg javnog poziva i svih realizovanih 17 projekata, ostalo je jedino da se u ovoj narednoj godini, zbog objektivnih razloga koje je komisija uvažila, a na koje korisnici nisu mogli da utiču, a uglavnom se to odnosi na dobijanje određenih administrativnih saglasnosti, komisija je produžila rok realizacije
realizacije do prvog kvartala ove godine. Riječ je o konzervatorskim projektima za koju saglasnost podnosilac projekta mora da traži od Uprave za zaštitu kulturnih dobara i kao i riječ je o veoma jednoznačajnom projektu Grad teatra Budve, taj projekat se u stvari odnosi na pozorišnu predstavu Život i rad Antuna Kujovića koju očekujemo sa velikom, očekujemo baš veoma smo zadovoljni što učestvujemo u tom projektu i što na taj način možemo da doprinosemo. Baš lijepo, prošle godine smo imali tih 17 projekata, ali to su različite kategorije i to da naglasimo. Jeste, različite su kategorije, kao što sam rekla, to su prije svega arheološka istraživanja, imali smo i dva arheološka istraživanja, veoma značajna, koja će nam dalje poslužiti za sve dalja istraživanja u tom području. Ta arheološka istraživanja sprovodio je Polimski muzej, eminentna i značajna institucija iz naše države. Zatim imali smo konzervatorske projekte na raznim sakralnim objektima u našem gradu. Radi se o mnogim ikonostasima, o mnogim konzervatorskim projektima, kao što je rađeni konzervatorski projekat Crkve Svetog Sabe Save u starom gradu Budvi. Tako da mnogo su raznoliki, bilo je mnogo edukativnih projekata, bilo je i inovativnih projekata. Jedan od tih inovativnih projekata, veoma značajan, na koji smo isto također ponosni, jeste i virtuelne izložbe javne ustanove muzeji grada Budve, kao i također imat ćemo veoma značajan isto i projekat jeste i Narodne biblioteke Budva. To su anali Krsta Ivanovića koji sadrže i treću po prvi put objavljenu knjigu, tako da baš smo veoma zadovoljni, nadamo se da nam to u stvari sama ta realizacija koja je veoma uspješna daje nam za pravo da kulturnu baštinu, odnosno održivi kulturni turizam, smatramo veoma jednim važnim razvojnim potencijalom našeg grada. Eto, sve ste to lijepo ovako rekli. Saša, eto, još jednom da kažemo da do 14. decembra, rekli smo, svi oni koji žele, do 13 časova mogu da se prijave, a u susret, jednostavno, to je samo završnice, potrudit ćete se da organizujete info dan. Da. To je važno da napomenemo. Organizovat ćemo dva info dana. Da, prvi info dan već smo zakazali za četvrtak sa početkom u 10 časova i tako da pozivam sve zainteresovane aplikante da dođu. To smo praktikovali prošle godine i pokazalo se veoma korisnim. Tako da su članovi komisije su prisutni na tom info danu i daju vrlo tačne, precizne, koncizne korisne odgovore u vezi ovog javnog poziva. I ovaj javni poziv je zaista značajan za očuvanje kulturne baštine našeg grada. Iako nismo Evropska prestonica kulture, nadali smo se toj nekako tituli, bili smo finaliste, ali šta je tu, je li tako? Naravno. I dalje, ćemo se boriti za ovo polje kulture. Naravno, turistička organizacija opštine Budva daje svoj veliki doprinos u tom smislu i zaista smatramo da je kulturna baština vrijedna onoliko koliko doprinosi našoj budućnosti. Hvala vam puno što ste bili sa nama ovog jutra. Hvala vama.